Na sajtu opštine Svrljig objavljeno je obaveštenje za građane u kome se kaže da će u narednom periodu do donošenja drugačije odluke sve službe opštine raditi bez ograničenja radnog vremena, ali uz drastično pojačane mere prevencije zaštite od zaraznih bolesti. U tekstu koji je objavljen na sajtu opštine Svrljig još jednom se mole svi građani da ne posećuju opštinsku upravu bez preke potrebe, pogotovo stara lica. Molimo sve starije sugrađane da ne izlaze iz svojih kuća poštujući propise Vlade Republike Srbije, navodi se u obaveštenju. Predsednica opštine Svrljig Jelena Trifunović uputila je poruku i poljoprivrednicima sa teritorije opštine u kojoj ističe da sva lica koja konkurišu za subvencije u poljoprivredi ne brinu povodom roka za konkurisanje jer će biti produžen, kao i da mogu dostaviti nepotpunu dokumentaciju koja će moći da se dopuni bez posledica nakon prestanka vanrednog stanja u zemlji. Na sajtu opštine postavljen je i akcioni plan sa kontrolnom listom za postupanje u javnim ustanovama radi sprečavanja bolesti koje izaziva koronavirus. Na osnovu zaključka Okružnog štaba za vanredne situacije Nišavskog upravnog okruga i štaba za vanredne situacije opštine Svrljig, donesen je i akcioni plan sa kontrolnom listom za postupanje u javnim ustanovama radi sprečavanja bolesti koje izaziva koronavirus, kaže se u saopštenju. Svi privredni subjekti kao javne ustanove i organizacije ovaj akcioni plan mogu da preuzmu sa sajta kako bi predložene aktivnosti mogli da sprovedu u svojim organizacijama. Inače, u policijskoj stanici u Svrljigu od jutros ne rade službe za produženje i izdavanje ličnih dokumenata, a Ministarstvo unutrašnjih poslova objavilo je da će istekla dokumenta važiti nakon isteka roka na koji su izdata, kao i mail Uprava za unutrašnje poslove @mup.gov.rs putem koga građani kojima je potreban novi lični dokument mogu da se obrate Ministarstvu elektronskim putem i sačekaju dalje instrukcije.